Međunarodno takmičenje solo pevača Lazar Ivanović je značajna muzička i edukativna manifestacija i jedno od najznačajnijih operskih takmičenja u ovom delu Evrope. Takmičenje je namenjeno mladim umetnicima, spremnim da započnu profesionalnu karijeru i da pred međunarodnim žirijima odmere svoje znanje, svoje umetničke kvalitete i da pokažu svoj talenat. O tom takmičenju ovog jutra razgovaram sa Tadijom Miletićem, direktor takmičenja, i Stevanom Karancem, tenorom i pobednikom takmičenja Lazar Jovanović. Dobro vam jutro, dobrodošli. Zapravo jedan od pobednika, o čemu ćemo i govoriti u nastavku. Dobra je prilika da sumiramo utiske, budući da je takmičenje završeno pre par dana. I evo, jedan od pobednika je tu, a ko su ostali? Da, pa Stevan je pobednik u najvišoj kategoriji i laureat takmičenja, dobitnik glavne nagrade koncerta sa orkestrom na velikoj sceni Kolarčeve zadužbine. Pored toga postoji još niz pobednika u raznim kategorijama, ali ja bih pre svega spomenuo dobitnike specijalnih nagrada. To su pre svega duet Mladen Prodan i Katarina Radivojević, zatim Jovana Anić i Anđela Todorović, koji su dobitnici nagrade kulturnog elementa i organizacije koncerta na nekim važnim lokacijama u gradu. I to je ono što je nekako najvažnija nagrada, to je prilika za solističke koncerte. Sada neki učesnici su već imali prilike da se okušaju u takvim okolnostima i vi ste jedan od njih, budući da ste deo naše opere Narodnog pozorišta, nastupate za operu Madlenijanum. I u tom smislu, zbog čega je za vas značajna ova nagrada? Na koji način vas unapređuje? Do sada uglavnom kao studenti ili mladi solisti imamo prilike da pevamo na koncertima manji broj numera ili uglavnom jednu ariju i jednu pesmu. Tako da solistički koncert bi uglavnom bio u našoj organizaciji sa klavirom, a sa orkestrom je nemoguće organizovati samostalno, tako da je ovo idealna prilika za nešto novo. I još sa koncertom, još sa orkestrom. Sa orkestrom, da. Kako će biti raspoređene te manifestacije koje sledi? Pa evo, mi sada, osnovni takmičarski program je završen. Nakon ovoga nas pre svega očekuje također na Kolarcu koncert pobednika, dakle pobednika svih kategorija. Zatim ćemo imati ta tri solistička koncerta na nekim interesantnim, važnim mestima u gradu. I na kraju, početkom naredne sezone, nas očekuje Stevanov koncert na velikoj sceni, kojim u potpunosti završavamo taj jedan godišnji ciklus i započinjemo i najavljujemo naredno takmičenje 2019. Šta ćemo slušati ovog jutra? Francesco Paolo Tosti, solo pesma Donna Vorrei Morir. Evo, izvolite, možete se pripremiti. Podijum je vaš. Uživat ćemo u lepoj melodiji, dobrom pevanju za kraj jutarnjeg programa. Eto, nama je samo ostalo da kažemo, budući da je nekako manifestacija namenjena mladima i pruža im zapravo priliku da se okušaju. Kakvi su vaši utisci za sada? Da li svi ljudi koji su uspeli da dođu do nekih priznanja na ovakvoj vrsti takmičenja to dobro iskoriste posle u karijeri? Pa da, znate, mi smo stvarno srećni. Imali smo preko 130 učesnika iz više od 10 zemalja. To je onako jedna najreprezentativnija brojka, rekao bih, u regionu. I to takmičenje je nekako postalo fazno jedna obavezna tačka ili nekog značajnog operskog obrazovanja. A kako da vam kažem, nagrade svakako daju neki lep vetar u leđa i oni koji su dovoljno u materiji i dovoljno tome posvećeni, to i te kako znaju da iskoriste. Da prepoznaju. Hvala vam što ste bili gosti jutarnjeg programa. Hvala vama na pozivu. Vi možete sve informacije pratiti na internet portalu, društvenim mrežama i YouTube kanalima RTS-a, a najzanimljivije detalje baš ove emisije pogledajte na kanalu BGDTV1. Ja vam želim prijatan dan. Doviđenja. Okay.